Čovječanstvo se posljednjih decenija suočava sa različitim izazovima, a posljednje dvije godine smo možda i u najviše uvidjeli ogroman značaj dostupnosti zdravstvenih službi, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. Svakako zagađivači vazduha koji su mnogi, ne moramo samo govoriti o zagađivanju vazduha van prostorija, mi imamo zagađivanje vazduha unutar prostorija, recimo duvanski dim je jedan od najvećih zagađivača vazduha unutar samih prostorija, znatno utiču na zdravlje. I ovo je samo jedan od načina kako treba skrenuti pažnju šta treba da radimo mimo našeg zdravlja da bismo ga očuvali. Jedan od predloga izmjene zakona jeste da svaki zaposleni ima jedan dan da može da uradi preventivni pregled, a da ne mora da uzima neplaćeno odsustvo sa posla, rekao je Šeranić. Dekan Medicinskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci, Ranko Škrbić, istakao je da svi zajedno moraju biti uključeni u brizi o zdravlju, a najveći doprinos je medija u smislu pomaganja zdravstvu jeste edukacija ljudi. Uvjerili smo se na primjeru virusa korona da svi zajedno moramo sarađivati, pomagati, jedni od drugih učiti, rekao je Škrbić. Danas, evo vidite, više govorimo o preventivnim programima. Osvojili smo gotovo sve, ostalo još samo kardiohirurgija, ja mislim. Kao takva, da vas podsjetim da smo tad pokrenuli projekat izgradnje radioterapije koja nije postojala u Republici Srpskoj, gdje su naši pacijenti morali da čekaju mjesecima da se zrače u drugim centrima širom bivše Jugoslavije. Danas o tome niko ne priča, lista čekanja nema zato što sve dobro funkcioniše. Jedna od najsavremenijih radioterapija, možda ne možda, već sigurno najsavremenija radioterapija na jugoistoku Europe. Jedini takav centar takvog kvaliteta imate u Beču, sljedeći u Istanbulu, znači na ovom prostoru smo čak jači nego Beograd-Zagreb. Škrbić navodi da je također bila saradnja fakulteta sa ključnim akterima u zdravstvu, kao i pomaganje našim stručnim kadrovima da imaju želju da ostanu u našoj zemlji.